Gradsko veće grada Požarevca pozvalo je sve građane, udruženja, stručnu javnost i druge zainteresovane subjekte da se upoznaju sa tekstom nacrta plana javnih investicija za narednu godinu i da daju predloge, sugestije i komentare. Javna rasprava o planu održava se od 7. do 13. decembra 2021. godine. Plan javnih investicija grada Požarevca za narednu godinu, pored ostalog, obuhvata i neke od najvećih investicija, kao što su nabavka 2 autosmećara, čija je vrednost nešto više od 40 miliona dinara, zatim prva faza radova na ojačavanju kolovozne konstrukcije u Ratarskoj ulici, vrednost 44.730.409 dinara. Prema nacrtu plana investicije u narednoj godini predviđeno je i izmeštanje 35-kilovatnog razvodnog postrojenja na lokaciji koncerna Bambi u vrednosti 35 miliona dinara. Također, prema nacrtu plana javnih investicija grada Požarevca za narednu godinu, ukupna vrednost investicionih ulaganja iznosi 471.441.876 dinara. Predlozi, sugestije, inicijative i komentari dostavljaju se Gradskom veću grada Požarevca putem elektronske pošte na adresu uprava@pozarevac.rs ili poštom na adresu Gradska uprava grada Požarevca, ulica Drinska broj 2 Požarevac sa naznakom za javnu raspravu o planu investicija za 2022. godinu. Po okončanju javne rasprave, Gradsko veće grada Požarevca će analizirati sve primedbe, predloge i sugestije učesnika u javnoj raspravi i na osnovu toga sačiniti izveštaj o sprovedenoj javnoj raspravi i u roku od 10 dana od dana okončanja javne rasprave isti objaviti na internet stranici grada Požarevca.